Udruženje paraplegičara i kvadriplegičara Kragujevac 7. godinu za redom priređuje ovu manifestaciju. Ove godine odazvalo se 20 učesnika. Ispit spretnosti podrazumeva vožnju automobila prilagođenih osobama sa invaliditetom. Vožnja je bila takmičarskog karaktera. Ujedno to je takmičenje sa zdravim osobama koji mogu isto da voze slalom. Ručne komande imamo dve vrste. Jednu znači imamo šaltačem i jednim automatskim menjačem. Pa razlika je drastična, baš što se tiče toga, ali vidjet ćete da osobe s invaliditetom znaju da voze i da su spremne za svaki izazov u saobraćaju. Pokazalo se da su učesnici ove manifestacije dobri vozači koji poštuju saobraćajne propise. Pozivu da učestvuju na ispitu spretnosti u Kragujevcu odazvale su se osobe sa invaliditetom i iz drugih gradova. Imamo goste iz Titela, Užica, Paraćina i Leskovca. Očekujemo znači, još goste iz Beograda, Smedereva. Računam da će da se odazovu minimum 20 takmičara. Bez obzira na loše vremenske uslove, takmičenje je uspešno privedeno kraju, a najboljim vozačima automobila sa ručnim i nožnim komandama uručeni su pehari.